Osim izrade studije izvodljivosti za lokaciju gdje se nalazi kasarna Kosta Nađi i plana poslovanja za lokaciju kasarne Petar Drapšin, Regionalni centar za mala i srednja preduzeća realizovao je uz pomoć 19 partnera iz raznih zemalja Evrope i mnoge druge aktivnosti, kao što je razvoj baze podataka kroz kontekste analize, SWOT analizu, razmjenu najbolje prakse i razvoj prilagođenog modela postupka za sticanje bivših vojnih nekretnina u Srbiji, kao i mnoge druge aktivnosti. Radili smo zajednički elemente kako preduzetnički osposobljavati i popunjavati takve lokacije. Tako da kad sagledamo čitav taj projekat, mislimo da smo jedna ogromna iskustva stekli kroz sve to. Imali smo izuzetnog lead partnera, to je regija Venecija Đulija, koja je pokazala kako se rade projekti. Ovaj projekat je inače ocenjen kao jedan od najbolje izvedenih u čitavom Southeast Europe programu. Ključna ideja Ekonomskog fakulteta iz Subotice je da se kasarna Kosta Nađ privede trostrukoj nameni. Jedna od namena bila bi edukativna, koja bi nudila mogućnost razvoja kurseva u oblasti cjeloživotnog učenja. Zatim namena istraživanja i razvoja, gdje bi se obezbedio prostor za razne klastere, inkubatore i druga strukovna udruženja, kao i da se određeni sadržaj sa Univerziteta iz Novog Sada izmeste ovdje. U drugom segmentu mobilnosti, osnovna ideja je da se pokuša preko Evrope 2020 i želje da se 20% studenata stavi u mobilnost do 2020. što je za nas stravično veliki procenat. Mi imamo veliku odlazeću, mislim relativno veliku odlazeću, međutim slabu dolaznu mobilnost. Želja je bila da se kasarna u tom segmentu pretvori u centar za mobilnost univerziteta, ne fakulteta, koji su ovdje u Subotici, što znači da bi se organizovalo na takav način sadržaj kurseva po određenim kvartalima, odnosno po određenim segmentima, da bi se omogućilo da nastavnici sa univerziteta dolaze da obavljaju predavanje. Drugim rečima, kompletna ideja je da se ceo taj segment mobilnosti organizuje od strane univerziteta i njegove kancelarije za međunarodnu saradnju. Razmatrane su dve alternative kada je reč o usvajanju ove ideje. Jedna je privođenje nameni kasarne, odnosno postojeće građevine, a druga je rušenje postojećih objekata, osim onih koji su pod zaštitom države i izgradnja novih. Prva opcija koštala bi 7 miliona evra, dok bi druga koštala 12 miliona evra, a procena je da je povrat sredstava oko 5 godina, bar kada je reč o prvoj opciji. Ova studija koja je sada urađena, koja tretira priču oko mogućnosti namjenske korištenja, će biti značajna od grada u opredjeljivanju, da kažem, šta sa ovim objektima, da li vredi, u njih treba ulagati ili će neki budući investitor ulagati, opredjeljenja možda za neku malu privredu, ali potpuno čistu malu privredu, s obzirom da se ovo nalazi na magistralnom putu Jadra Subotica Palić, da se zadovolji ili javni značaj ili da se zadovolje stvari iz koga, znači privlačenje, da kažem, određenih stranih ulagača koje bi rezultat davalo određene prihode gradu, a ono što je najvažnije je da otvaranje novih radnih mjesta. Trenutno je u pripremi raspodela parcela na lokaciji druge kasarne na osnovu odluke grada i komisije za građevinsko zemljište, a uskoro bi iste parcele trebalo da se nađu na licitaciji.